Od 1. avgusta ove godine na snazi je bila cena kubnog metra prirodnog gasa od 49 dinara 236 para sa PDV-om, a razlog je bila nova metodologija razvrstavanja kupaca. Pa smo sada, za razliku od ranije podele u kategoriji 1 na grupe domaćinstva i ostali, sada imamo praktično jednu drugu podelu. Također u ovoj drugoj kategoriji gdje smo imali čak i daljinsko grejanje kao takvo, ono se sada gubi, imamo opet podjelu na vršne, ravnomerne i neravnomerne, i to je naravno zahtevalo da mi kao energetski subjekt izvršimo podjelu kupaca po tim grupama, što je naravno dostavljeno agenciji, i to je znači dovelo do jedne korekcije cene. Nova cena u odnosu na avgustovsku na snazi od početka tekućeg mjeseca i sada kubik ovog energenta sa PDV-om košta 51 dinar i 70 para, a Gavran kaže da je ovo poskupljenje posljedica usklađivanja kursa dolara. Naime, ja sam i ranije objasnio da je od 1. odnosno od 15. januara 2013. godine Srbijagas, da kažem, izabran za privremenog snabdevača, javnih snabdevača, a od 1. septembra 2013. godine on je zvanično, znači na tenderu koji je objavila Vlada Republike Srbije, postao snabdevač javnih snabdevača. Naravno, to je po uslovima tendera koji je dostavljen Vladi Republike Srbije, i cena se formira na bazi tih uslova iz tendera. To je znači prema kursu dolara za 1000 kubnih metara, znači gasa, tako da svaka promjena dolara izaziva i promjenu cene, odnosno korekciju cene. Drugim rečima, čim dođe do promjene kursa dolara za više od 3%, cena gasa se usklađuje. Ja ću govoriti, znači, bez PDV-a, 44,76 od 1. avgusta, pa 47 1. oktobar, sad imamo 48,57 za 1. novembar već. I to je ta promjena. Ukoliko se kurs dolara ustabili, cena se neće menjati, i obrnuto, u slučaju da dođe do pada kursa dolara, naravno cena će se smanjivati. Sve ovo možemo nazvati ne povećanjem cene u smislu, ona jeste povećanje u apsolutnom smislu, znači cena se povećava, ali praktično su to korekcije vezano za kurs dolara, koji je u ovom slučaju, kada su energenti u pitanju, osnovna valuta na osnovu kojeg se računa cena. Na pitanje da li bi Gas Veromont u slučaju većeg skoka kursa dolara mogao sa potrošačima da podeli teret poskupljenja gasa, Gavran je odgovorio: mi nemamo tu mogućnost da delimo teret. Već ga delimo na način što je, sad moram da objasnim pojam javnog snabdevača. Znači, javni snabdevač je snabdevač kupaca, i cene kod javnog snabdevača su regulisane, odnosno ne mogu se menjati bez saglasnosti Agencije za energetiku. Dok dobavljačke cene, odnosno cene snabdevača, javnih snabdevača, odnosno naše dobavljačke cene, se menjaju prema dnevnom kursu dolara. Tako da mi imamo situaciju da smo, znači, imali pretpostavljenu cenu 38,22 kad smo formirali cenu od 1. avgusta 44,76, da smo praktično već u avgustojskoj fakturi dobavljačka cena je bila 40,46. Naravno, mi našu cenu, ovu koju sam rekao, 44,76, nismo menjali ni u avgustu, niti smo je mogli menjati, niti u septembru, a da sada na septembarskim fakturama dobavljačka cena je 42,25, što bukvalno tu neku distributivnu razliku je svelo na nivo od 5,6%. Kubik prirodnog gasa od 1. augusta do 1. novembra poskupeo je za 4 dinara i 19 para. Gas Veromont, po Gavranovim rečima, u visokom procentu naplaćuje račune, a za dužnike postoji mogućnost izmirenja u ratama.